Po slovoch odvičateljnih u kancelariji za mladih, atraktivni ulični basket 3x3 bud zabaveni 22. i 23. avgusta, poneže prijavljovanje ekipoh išćevše u ceku. A pokrenjski sekretarijat za mladih i sport za Zešec kajakaški klubi Vojvodini kupel Zešec popularni kanu četverci, a jeden Siholido Višnjičeva na radost mladih kanuistoh. Aktivnosti u opštini nados i njeljem za mladih. Za vikend otrimana popularna štvarta fijakerijada. Učestvovali 20 ergeli, a svojo konji predstavili 25 vlasniki. Perša nagrada pošla do Šašincov za 4 zaprahnuti konji. Lipica Nerezo Skriva Štefančikovih zo Zbikiću toho roku pre Veljku Horučavu nje učestvovali u zmahanju. Otrimana i udatna međunarodna vistava psov šitskih fajtoh kinološkého kluba Šit. Učestvovali 200 vlasniki psoh šitskih fajtoh zo Srbiji i 5 sušednih žemoh.